Agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća grada Bijeljine imala je ove godine iz gradske kase na raspolaganju 80.000 maraka namijenjenih za podsticaj razvoju malih i srednjih preduzeća na području grada Bijeljina. Slaviša Jovanović, direktor ove agencije, podsjeća da su očekivali rebalans budžeta kojim bi za podsticaj preduzetništvu bilo izdvojeno oko 150.000 maraka, što je, kako kaže, u skladu sa važećom strategijom grada Bijeljina. Međutim, rebalansa budžeta nije bilo, pa su, ističe Jovanović, u skladu sa visinom novčanih sredstava kojom su raspolagali do sada u cijelosti isproveli dva javna poziva. Jedan javni poziv se odnosio na zanatske radnje malih koji imaju status malog preduzetnika, na novo osnovane radnje i one radnje koje već rade duži niz godina. To su sve one zanatske radnje koje imaju do 3 zaposlena, promet godišnji do 50.000 km. Na taj javni poziv nam se prijavilo ukupno 30 zanatskih radnji. Njih 24 su, njima 24 radnje su dobile sredstva, to jest odobrena su im sredstva. Iznos je bio od 500 km pa do 3000, zavisno da li su primali nove radnike, da li su izrazili želju da, i potrebu da otvore neko novo radno mjesto, ili je to bilo za nabavku osnovnih sredstava i opreme. Kroz ovaj javni poziv neke preduzetničke radnje su zaposlile nove radnike, a druge su, podsjeća Jovanović, novac uložile u nabavku opreme s ciljem da unaprijede svoj rad kako bi lakše došle do tržišta i kupca. Sa svima njima, znači, poziv je do kraja sproveden, komisija njima odobrala iznos sredstava i sa svima njima su potpisani ugovori. I očekujemo, znači, da dođe u skorije vrijeme do isplate tih sredstava što se tiče za te zanatske radnje. Vrlo uspješno sproveden je javni poziv za samostalne preduzetnike i zanatske radnje koje su u sistemu PDV-a i ostvaruju promet preko 50.000 maraka. Na ovaj javni poziv, kaže Jovanović, prijavilo se 7 zanatskih radnji. Njih 6 je ispunjavalo sve uslove iz javnog poziva. Također je sva procedura sprovedena, odobrena su im sredstva. Iznos sredstava za ovaj javni poziv je bio od 2000 do 4000 km, a također razlika, znači, zavisno da li su oni zadržali da prime nove radnike ili da kupe opremu. Treći javni poziv za razvoj malih i srednjih preduzeća, kojim će sa 50% sredstava biti sufinansirana sertifikacija i uvođenje standarda, je u toku i otvoren je do 1. novembra. Finansiranje od strane agencije do 50% troškova. Obuhvatili smo, znači, 2015. godinu i 2016. do današnjeg dana, gdje mogu svi oni koji su sproveli standardizaciju ili dobili određeni sertifikat da se prijave na ovaj javni poziv i da im se iznos sredstava od 50% doznači vezano za njihove troškove. Na taj način smo pokušali da pomognemo malim srednjim preduzećima da budu konkurentna na nekim i na domaćim, a i na stranim tržištima, jer u današnje vrijeme su veoma zahtjevni. A svi kupci, tako da oni moraju da ispunjavaju određeni nivo kvaliteta, roba i usluga. U Agenciji za razvoj malih i srednjih preduzeća procjenjuju da će kroz ove javne pozive do kraja godine biti otvoreno oko 50 novih radnih mjesta. Ono što je veoma važno, pored novih radnih mjesta, sve ove zanatske radnje ili sva ova preduzeća koja će dobiti novac po određenim osnovama su se obavezala ugovorom da neće smanjiti svoj broj zaposlenih u narednu godinu dana ili dvije, zavisno od javnog poziva, tako da je veoma važno i očuvanje radnih mjesta u ovom nekom teškom i kriznom periodu za naše privrednike, a naravno i za naše zanatlije. Mislim da je to najbrži i najlakši i najjednostavniji način da se na neki način dođe do nekog novog radnog mjesta i na teritoriji grada. Jovanović je pozvao vlasnike malih i srednjih preduzeća koji svoju djelatnost obavljaju na području grada Bijeljina da se prijave za učešće na privrednom forumu koji se 18. novembra održava u Novom Sadu, a u organizaciji Republičke agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća i Razvojne agencije Srbije, s ciljem razmjene novih iskustava sa privrednicima i preduzetnicima iz regiona i eventualnog sklapanja važnih poslovnih ugovora. Na sajtu
republičke agencije, postoje link preko koga se oni prijavljuju učešća, misli da bi bilo važno, da bi sad je nama blizu, da na prirodnom forumu će da uzme učešće oko 300 privrednih subjekata iz regiona. Mislim da imaju i ta preduzeća šta da čuju, da vide i na kraj krajeva da ostvare komunikaciju sa preduzećima iz iste ili slične branše. Iz Agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća grada Bijeljina najavljuju i otvaranje četvrtog javnog poziva u novembru, kojim će, kako kažu, preduzetnicima koji predaju zahtjeve biti dodijeljena bespovratna novčana sredstva za otvaranje novih radnih mjesta, nabavku opreme i osnovnih sredstava za rad.